Nemanjina ulica u Doboju zasijala je u novom ruhu. Položen je novi asfalt, a sanirani su i trotoari. Radovi na rekonstrukciji ove ulice u kojoj je smješteni Dobojski dom zdravlja trajali su 15 dana. U obnovu ulice Nemanjine uloženo je 200.000 maraka. Iz gradske uprave kažu da će se i u narednom periodu raditi na poboljšanju kvaliteta saobraćajnica u gradu, čijem su oštećenju u velikoj mjeri doprinijele i poplave iz 2014. godine. I nećemo stati na ovom. Znači, ove godine planiramo da završimo i trotoare u pravcu bolnice, to će vrlo brzo krenuti aktivnost. Znate sami, gore je vrlo teško prići zbog korijenja od drveća, to ćemo trotoare kompletno skinuti, staviti nove. Zatim planirali smo da nastavimo ulicu Nikole Tesla, odnosno Kneza Miloša, da završimo do ulice Svetog Save, jedan krak ulice Svetog Save u pravcu autobuske stanice i krak ulice Jug Bogdana u pravcu Srpske pravoslavne crkve. Od 1. jula do 1. septembra za saobraćaj će biti zatvoren dio glavne ulice Svetog Save od raskrsnice ulice Nemanjine do raskrsnice ulice Cara Dušana. Taj dio ulice preko puta gradskog parka pretvoren je u pješačku zonu. Iz resornog odjeljenja kažu da su ovu odluku donijeli na zahtjev roditelja, penzionera i ostalih građana Doboja. Smatramo da će djeca ovdje da se voze rolerima, biciklima, da građani mogu malo da šetaju, da se gradu vrati nekadašnji onaj imidž čuvenog korza u gradu Doboju. I mi smo to uzeli 2 mjeseca kao pilot projekat, pa ćemo vidjeti kakve su reakcije, kako se odvija saobraćaj kad je ova ulica zatvorena. Ovaj potez pozdravili su i građani Doboja. Kako su rekli, dobro je što će tokom jula i avgusta imati šetalište. Pretvaranju dijela glavne ulice u pješačku zonu naročito su se obradovala djeca, jer sada slobodno mogu da voze svoje bicikle i rolere. Meni je baš lijepo, pošto sad mogu da rolere baš slobodno vozim. I stvarno mi je super ovdje. To je odlično. Evo vidite, za djecu, za šetalište, to je pravo. I da krema vozila, to je pravo. Meni lično se sviđaju, a pogotovo ovo što je napravljeno u šetalište, jer ovo je baš bilo potrebno. U Doboju da ima ovako jedno javno šetalište za ljude, tu je park, zbog djece i zbog svega. Iz gradske uprave kažu da će se raditi i drugi projekti asfaltiranja ulica u gradu. Za realizaciju tih projekata grad Doboj će se morati osloniti na vlastita sredstva, obzirom da je, kako ističu, sve manji prihod od PDV-a.